zapovedi te. Ispovedno pismo, ustanovši viši svešteničku službu, božanski propovednici i apostoli, a sa njima i bogonosni oci, narediše da se bez provjeravanja niko ne uzdiže na stepen sveštenstva, niti da božanstvene obrede vrše neposvećeni. Toga radi postavivši svoga duhovnog sina, Jovicu Krstića, pred ikonu Gospoda Hrista i prečiste Bogorodice i podsjetivši ga na strašni sud Boži, zatražio sam od njega da iskreno, po svojoj savesti, ispovedi sve svoje pređašnje grehe koje je kao čovjek u životu učinio. Ispitavši dubinu njegovog srca, utvrdio sam da je dostojan svešteničkog čina, što mu i potvrđujem u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Thank you.
Достойно.